Dan srpske diplomatije 29. maj obeležen je u Ministarstvu spoljnih poslova. Resorni ministar Marko Đurić istakao je da je Srbija u spoljnopolitičkoj orijentaciji usvojila pristup pružene ruke prema svim partnerima širom sveta. Jedan od prioriteta Srbije je da postane punopravni član Evropske unije, a očuvanje Kosova i Metohije u granicama naše zemlje je od najvećeg nacionalnog značaja, naglašava Đurić. Srbija mora da preuzme proaktivnu, a ne reaktivnu ulogu na međunarodnoj sceni. Nastavit ćemo da vodimo nezavisnu spojnu politiku, orijentisanu i vođenu nacionalnim prioritetima, koje je dobro definisao predsjednik Aleksandar Vučić. Osnovni principi ukorenjeni su upoštovanju međunarodnog prava i povelja ujedinjenih nacija, zajedno sa posvećenošću posticanju dialoga i međusobnog uvažavanja. Srbija će biti prepoznata kao kredibilan i pouzdan partner koji se zalaže za mir, stabilnost i ekonomska ki rast Balkana. Radićemo i više na sklapanju i negovanju partnerstva sa velikim brojem aktera na međunarodnoj sceni, pa i sa onima sa kojima ne deli uvek isto mišljenje.